A prijave kandidata za projekat zapošljavanje mladih visokoškolaca počeo je. Ko može da se prijavi? O kakvom je programu riječ? Mi ćemo da čujemo u nastavku, a tim povodom naš gost ovoga jutra, gospodin Milan Korać, sekretar Sekretarijata za kulturu, mlade, sport i socijalno staranje. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala vam poziv. Evo, ja sam rekla u samoj najavi da je projekat počeo, pa evo da čujemo o kakvom je projektu riječ, ko može da se prijavi i da pozovemo mlade visokoškolce za istu priču. Pa jeste opština Nikšić, prva opština u Crnoj Gori koja je krenula taj program koji se zove program podsticanja i zapošljavanja mladih u opštini Nikšić i on je urađen u potpunosti u skladu sa zakonom o mladima. Ono što smo mi uradili jeste prvo smo dobili statističke podatke od Biroa rada, zatim obavili jedan dio neformalnih razgovora sa poslodavcima i onda krenuli ovu priču. Ono što je bilo neophodno jeste da nam se prijavi značajan broj poslodavaca. To smo uspjeli, javni poziv je trajao za njih 15 dana i moram reći da smo izuzetno zadovoljni brojem prijavljenih poslodavaca, onim zanimanjima koje oni potražuju i zainteresovanim brojem izvršavaca od njihove strane, tako da na osnovu ovoga što smo dobili jeste da su nas prijavila 52 poslodavca, potražuju oko 108 mladih ljudi da bi ih poslali za narednih 12 mjeseci. Moramo da kažemo da je naš grad prva opština u Crnoj Gori koja je krenula prije svega sa ovim programom. Pa evo, kakva su očekivanja i kakva je generalno zainteresovanost mladih za ovaj projekat? Pa jeste, kao što ste rekli, mi smo opština koja je prva krenula u Crnoj Gori, nadam se da će slijediti i druge opštine. Ovaj dobar i pozitivan primjer i mislim da je ovo veliki, veoma značajan program za mlade ljude iz našeg grada. Ono što bih rekao, kada interesovanje pitanje, da je izuzetno veliko. Moram reći da dolazi veliki broj mladih studenta sa svršenim fakultetom kod nas, interesuju se koji se nalaze na birovu rada, kad će početi program, kako će trajati, kako mogu da se prijave, koji su tu uslovi, ko ima pravo, ko nema, tako da očekujemo da će njih svih 100 do 110 biti uposleno u narednih 15 dana. Moram reći da je danas, da traje sada konkurs, na birovu rada i na sajtu opštine Nikšić, počeo u ovaj petak, završava se u naredni petak, 8 dana traje, svi mladi visokoškolci koji ispunjavaju te uslove mogu da se prijave. Ti uslovi su, da se nalazi na birovu rada, da spada, u kategoriju mladih, na osnovu zakona mladima do 30 godina, da ima, visoku stručnu spremu, da ima crnogorsko državljanstvo i mjesto prebivališta u Nikšiću. I sa samim tim on ispunjava uslove da se prijavi na ovaj program. I da li već imate podataka koliko se već visokoškolaca prijavilo za ovaj projekat? Pa na osnovu, oni se prijavljuju kod poslodavaca direktno, već imamo od poslodavaca, povratnu informaciju da je veliki broj prijave kod njih i da će oni morati sami, poslodavci će na osnovu svojih sopstvenih kriterijuma i komisija odabrati sami one kandidate koji odgovaraju njihove firme. Dobro, i kada će zvanično početi sa radom? Mi očekamo za 15. dana da će njih 110 početi na svojim novim radnim mjestima, tako da smo s te strane zadovoljni, poslodavci su zadovoljni, mladi ljudi su zadovoljni, imamo taj neki dobar sad ukupni sistem i nadam se da će to i u buduće biti praksa i da će se neki slični program realizovati kod nas u Nikšiću i u ostalim gradovima u Crnoj Gori. Istakao bih još samo da smo veoma zadovoljni i vrstom zanimanja, odnosno i brojem izvršavaca i vrstom zanimanja kada su poslodavci iskazali svoje interesovanje, jer su pojedini poslodavci iskazali potrebu i za onim zanimanjima, prije svega tu su neke društvene nauke koje spadaju u teže zapošljive kategorije. Tako da će i oni mladi ljudi koji su duži neki period čekali u odnosu na ove na birovu dobiti svoju šansu i onaj mogućnost da rade. Također, ono što je jako dobro i što je posebna značaj i vrijednost ovog programa jeste i to da u neformalnim razgovorima sa jednim brojem poslodavaca došli smo do saznanja da žele da zadrže jedan dio mladih tih upisanih ljudi nakon završetka ovog programa koji traje 12 mjeseci. Tako da bih ja još jednom iskoristio priliku, pozvao poslodavce da tim mladim ljudima dadu šansu da rade, da se dokažu, da pokažu svoje vrijednosti i sposobnosti i koliko postoje mogućnost kod njih da ih zadrže u svojoj firmi i dobiju i dalje radni angažman kod njih. Kada je u pitanju visina zarade? Visina zarade, budžetom opština Nikšić je za 2019. godinu izdvojila 250.000 eura za ovaj program, što znači da će za svakog uposlenog mjesečno opština izdvajati po 200 eura i poslodavac koji je partner na program dužan da izdvoji najmanje toliki iznos. Znači, uposleni će imati najmanje 400 eura platu.
Zaista jedna prisutna suma. Evo, da li imate podatke koliko je trenutno nezaposlenih na birovu rada? Ja moram reći da smo mi čitao ovaj program realizovali u partnerstvu i saradnji sa birovom rada Nikšić, da su nam bili značajni partneri i da će dalje ostati do kraja ovoga, znači, programa. Ono što smo mi dobili od njih podataka jeste da upravo za ovu kategoriju mladih, odnosno do 30 godina starosti, visokoškolaca imamo oko 340 na birovu. Očekujemo da će se od toga broja uposliti 110, tako da mislim da je to jedna značajno smanjenje, znači nezaposlenosti očekuje se u narednih 15 dana u našoj opštini. Zaista sjajno. Evo, još jedan put da kažemo da je prijavljivanje u toku, traje do ovog petka. Evo, još jedan put za kraj razgovora, ko može da se prijavi i do kada? Još jedan put da ukratko kažemo. Jeste, ja bih pozvao mlade ljude, znači, da odu na biro rada Nikšić, da se upoznaju sa uslovima i ukoliko ispunjavaju, znači, uslove i ukoliko zainteresovani, onaj, tamo se nalazi spisak prijavljenih poslodavaca, zainteresovani kod nekog od njih da se prijave, mogu to, znači, da učine, mogu to da učine do petka i da iskoriste u priliku. Znači, to su uslovi da pošalje svoj CV, da pošalje, znači, uvjerenje koje je potvrđeno na birovu rada, kopiju diplome i kopiju lične karte. Eto, sve potpuno jasno. Milane, hvala vam puno na gostovanju, zaista puno sreće i u daljem radu. Hvala vam na pozivu. Svako dobro. A šta su institucije kulture u našem gradu pripremili kada je u pitanju program Nikšićka kulturna scena za mjesec jun? Mi ćemo da čujemo nastavku, o tim povodom naša gošća ovoga jutra, Kristina Radović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam. Pretpostavljam da je bogat program, pa šta je već viđeno tokom vikenda? Program je veoma bogat, kao i svakog mjeseca. Ovoga puta počeli smo sa, da kažemo, učešćem u finalu muzičkog takmičenja Crna Gora u ritmu Evrope, to je bilo, znači, u Tivtu, to se dešavalo u subotu u 17 sati, imali smo priliku da pratimo to na našem javnom servisu, a što se tiče javne ustanove Zahumlje, ona nam je ovoga puta pripremila treću smotru horova osnovnih škola iz Nikšića, to je uradila u, da kažemo, sa Nikšićkim pozorištem, tako da je u subotu, da kažemo, bio priređen jedan prelijep program u kome su učestvovali 9 horova. Kao što sam rekla, ovo je već treća smotra do sada i nadamo se da će dobiti neku tradiciju, jer stvarno, kao što smo mogli da vidimo, imamo divnih mladih talenata. Naravno, za sve to su zasluženi njihovi profesori, kao ideja, da kažemo, same ustanove Zahumlje. E sada, već večeras imamo jedan, mogu reći, prelijep program, to je solistički koncert Sare Stamatović, maturantkinje srednje muzičke škole Dara Čokorilo iz Nikšića. Možemo reći da Sara je već jedna vrsna umjetnica, tako da pozivam sve zainteresovane da dođu i da podrže ovu mladu umjetnicu večeras u 19 sati u koncertnoj dvorani ove škole. 4. juna dječja čitaonica javne ustanove Narodna biblioteka Njeguš iz Nikšića pripremila je u 13 sati interaktivnu tribinu sa igrokazom na engleskom jeziku za učenike i roditelje, cyberbullying, elektronsko nasilje. To su pripremili profesorice Nada Orbović i Sandra Đukanović, kao i njihovi učenici 8. razreda. Organizator je, kao što sam rekla, biblioteka. A onda 5. juna u istoj dječjoj čitaonici imat ćemo promociju knjige za djecu Fluk i Kana i Fluk, docenta dr. Andrijane Nikolić, dok sljedeći dan, 6. juna, također u dječjoj čitaonici u 11 sati imat ćemo promociju filma Ruke ljubavi profesorice Snježane Bošković, profesorice koja je dobila nagradu za ovaj film. 4. juna u 19 časova u sali Nikšićkog pozorišta moći ćemo da prisustvujemo promociji zbornika u slavu crnogorskih komita, čiji su organizatori Udruženje boraca Nora i antifašista Nikšić, potom javna ustanova gimnazija Stojan Cerović Nikšić i u saradnji sa Nikšićkim pozorištem.
7. juna u 19 časova u sali Zahumlja bit će veče posvećeno Aleksandru Sergejeviću Puškinu, 220 godina od njegovog rođenja. Pripremile su profesorice Nevenka Obradović i Vesna Vuković, profesorice ruskog jezika u ovoj školi sa učenicima gimnazije, organizatori su gimnazija i Zahumlje. Zahumlje će inače učestvovati na raznim festivalima, to je učešće dječjeg folklornog ansambla Zahumlje na međunarodnom festivalu dječjeg folklora u Mojkovcu 9. juna, potom će gostovati u Bileći i gostovaće od 13. do 17. juna u Skoplju. To se radi o dječjim ansamblima. Sljedećeg vikenda počinje manifestacija, je li tako, Dani Akord? Jeste, sljedećeg vikenda počinje manifestacija Dani Akord. Ovo je već 22. put da su nam prisutni, da kažemo, Dani Akorda. Što se tiče te manifestacije, ona će trajati dva dana, 9. i 10. juna. 9. juna u 18 časova biće prikazana predstava Sedam Snežana i Patuljak. To je Akordov dječji teatar po tekstu Todeta Nikolića u režiji Dragana Kneževića. Svečano otvaranje je predviđeno za 20 časova. O manifestaciju otvorit će Milan Korać, predsjednik za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje u opštini Nikšić. Potom u 20.15 Nikšićko pozorište će imati, da kažemo, dnevni Kane Frank. To je Akordov omladinski teatar je spremio tu predstavu po dramatizaciji Cvjetina Aničića. Adaptaciju režiju je uradio Dragan Knežević. 10. juna imat ćemo također u okviru Dana Akorda solistički koncert Irine Bulatović sa gostima, dok će u 20 časova biti priređeno poetsko veče Radula Rokočevića Rakocija, jednog izvrsnog nikšićkog pjesnika, tako da pozivamo sve one koji su zainteresovani za takav video događaja da dođu i pogledaju i naravno da podrže ovo kulturno-kreativno društvo. U 10. juna u 19 časova imat ćemo i u koncertnoj sali muzičke škole Dara Čokorilo koncert prvo nagrađenih učenika. Moram reći da ovi učenici na svakom mogućem takmičanju uzimaju najbolje nagrade. Ovoga puta je došla i nagrada, odnosno diploma iz škole Isidor Bajić iz Novog Sada, gdje su, da kažemo, uzeli najviše diploma na tom takmičenju. 11. juna na platoju ispred gradske kuće imat ćemo nedjelju velikih malih umjetnika. Učenici su učenici osnovnih škola sa područja opštine Nikšić. U 19 časova u Nikšićkom pozorištu imamo javni čas klasičnog baleta Baletske škole Princeza Ksenija iz Nikšića. Organizatori su Baletska škola Princeza Ksenija i Nikšićko pozorište. 12. juna u 19 časova u sali Zahumlja imamo promociju monografije prvog izdanja Crnogorske kinoteke, to je Crnogorski kinematografi od 1908. do 1914. autora Luke I. Milunovića. Organizatori su Crnogorska kinoteka i Zahumlje. 14. juna u 20 časova u galeriji Nikola I. Ilija Šobajić imat ćemo izložbu radova Mnogolikost savremene umjetnosti. Organizator je Javna ustanova muzeja i galerije Nikšić, a značajno je to da će tu učestvovati crnogorski umjetnici koji se bave, da kažemo, modernim slikarstvom. 17. juna u 19 časova u gradskoj kući imamo promociju knjige Ubojitak autora Boža Bulatovića. Organizatori su Nacionalna biblioteka Crne Gore Đurđe Crnojević, potom Javna ustanova Narodna biblioteka Njegoš iz Nikšića. 18. i 19. juna dramska sekcija Javne ustanove Zahumlje izvešće dvije predstave. 18. će tu biti dječji dramski studio sa predstavom Petar Pan, dok će 19. biti omladinski dramski studio koji će izvesti predstavu Baš me briga, briga me. A gdje su dešavanje? Dešavanja su u sali Zahumlja. Ulaz je slobodan, prva predstava za djecu bit će u 19 časova, a druga predstava 19. juna u 20 časova. 20. juna također u sali Zahumlja imamo dekonstrukciju hrišćanskog mita u Pekićevu vremenu čuda autora Milana Markovića. Promociju će organizovati Fakultet za crnogorski jezik i književnost sa Cetinja i Javna ustanova Zahumlje.
21. juna imamo muzičko-poetsko veče Umetničke škole za muziku i balet Vasa Pavić iz Podgorice u 20.00 u Nikšićkom pozorištu. Organizator je Nikšićko pozorište. 22. juna u 19.00 u Nikšićkom pozorištu u organizaciji Zahumlje bit će završeni koncert dječjih folklornih ansambala Zahumlje i repriza predstave Baš me briga, briga me u sali Zahumlja, omladinskog studija ove ustanove. 23. juna, kao što sam rekla, učešće dječjeg folklornog ansambla Zahumlja na Međunarodnom festivalu dječjeg folklora Bileća 2018. 24. juna, 20.00 u foajeu u Nikšićkog pozorišta, imat ćemo izložbu fotografija dvojice mađarskih umjetnika, Bajke Budimpešte, organizatori su ambasada Mađarske, sa kojim imamo, da kažemo, prelijepu jednu veoma korektnu saradnju, Javna ustanova muzeja i galerije Nikšić i u saradnji sa Nikšićkim pozorištem. Moram reći da izložba koja je otvorena 7. maja kod nas, Crnogorska pozorišna povijest autorke Slavojke Marojevića pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Crne Gore i organizaciji Nikšićkog pozorišta, gostuje od 10. do 15. juna na 49. festivalu dramskih amatera Crne Gore u Bijelom polju. 26. juna u 19.00 u Gradskoj kući bit će promovisan roman Narcizam smrti autora Svetozara Savića. Organizator je biblioteka Njeguš iz Nikšića. 27. juna u Gradskoj kući u 20.00 bit će organizovano jedno veče posvećeno jugoslovenskoj poeziji pod nazivom Jedna se pjesma vodila. Organizator je već pomenuta ustanova sa NVO Društvo prijatelj biblioteke Njeguš iz Nikšića, koji su već do sada organizovali nekoliko ovakve večeri, veoma uspješno. 28. juna u 20.00 u Nikšićkom pozorištu imat ćemo, da kažemo, jedan spektakl Plesom do zvijezda, koreografkinje Tanje Čolević, kreativni studio Art Viva Dance iz Nikšića i saradnja sa Nikšićkim pozorištem, a ovaj kreativni studio i sljedeće veče u 20.00 u Nikšićkom pozorištu prirediće će nam Od bisera kolo, jedno veče. 30. juna u bašti Zahumlje u 19.00 bit će organizovano veče mladih nikšićkih pjesnika, 5 godina književnog kluba Poenta Poetika, klub koji djeluje u okviru javne ustanove Zahumlje, moram reći veoma uspješno, koga vodi magistar Goran Radojičić. Organizatori su ovaj književni klub i javna ustanova Zahumlje. U 20.00 istog dana, to jeste 30. juna, bit će upriličan koncert kulturno-umjetničkog društva Župa. Ovdje nije uvršten, ali bit će i koncert kreativnog studija Luna, tako da ćemo imati priliku da se upoznamo, ne da se upoznamo, već znamo njihov rad, oni su osvajači mnogih nagrada na raznim takmičenjima, Luna, tako da i oni će biti negdje u ovom junskom programu. A naša javnost biće blagovremeno obavještena za događaj kada i gdje. Kako su očekivanja kada je u pitanju junski program Nikšićka kulturna scena? Pa kao što smo već negdje vidjeli, ovaj program je veoma raznovrstan i to baš negdje, da mogu da kažem, poklapa sve one kategorije od najmlađih pa do najstarijih što se tiče same strukture naših gledalaca, starosne strukture naših gledalaca, a što se tiče, da kažemo, raznih ovako interesovanja, mislim da za svakoga ima po nešto. I što se tiče neke, da kažemo, rekreativne varijante i one edukativne. Zaista, Nikšićani će imati vremena, Boga mi, i sadržaje kako da upotpune svoje slobodno vrijeme. Kada je u pitanju maja mjesec, kakva je bila posjećenost i koji je to program najviše izazvao pažnju? Pa što se tiče mjeseca maja, maj je bio veoma posjećen, u suštini svaki program je na svoj način izazvao, da kažem, neku veliku posjećenost, zato što jednostavno svaki program ima negdje svoju publiku, tako da ne bih sad mogla izdvojiti ni jedan posebno program, uglavnom bila je velika posjećenost tokom maja. Eto, sjajno. Kristina, hvala puno na gostovanju i što drugo reći nego zaista puno sreće u daljem radu i da birate tako i dalje dobro sadržaje za naše sugrađane. Hvala vam i hvala što promovišete ove naše programe na najbolji mogući način. Svako dobro.
do 15. juna zabranjen je izlov šarana i klena na svim vodotocima u našoj opštini. A tim povodom naš gost Vlajko Simović iz Sportskog ribolovnog kluba Nikšić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na poziv. Evo, kao što rekoh u najavi, do 15. juna zabranjen je izlov šarana i klena. Vi ste ovih dana postavljali table, je li tako, kako bi ribolovci prije svega upoznati bili sa ovom naredbom. Pa da li se poštuje ta naredba i koje su to mjesta? Pa jeste, novina je ove godine što izlaskom novog zakona o slatkovodnom ribarstvu, posle izlaska zakona izlaze i podzakonski akti i u naredbi o ribolovnim zabranima i mjerama i ograničenjima. Zabranjen je izlov šarana i klena od 1. maja do 15. juna. To je na prijedlog ihtiologa koji zbog hladnoće vode i temperature vode drugačije je nego na Skadarskom jezeru, tako da je produženo tih 15 dana. U prvoj nekoj naredbi, prijedlogu naredbe bilo je na klena do 1. juna, međutim izlaskom nove naredbe koja je važeća, moramo biti strpljivi još to 15 dana, pa onda svi u ribolov. Dobro, da li nikšićki ribolovci sve to poštuju? Pa poštuju, uglavnom poštuju, svjesni su i oni toga, znamo da je muka da su navikli da izađu u ribolov, ali evo i ovo vrijeme ide na ruku, pa onda kiša je svaki dan, tako da im je malo lakše. Kad fino vrijeme, onda bi teže bilo zadržati se kući. Nije to još dugo, još nedelju dana, je li tako? Pa do 15. do 15. zadržat će se toliko. I nadamo se da će sunce do tada izaći. Treba. Dobro. Koje su to mjesta? Gdje su postavljene zapravo table? Pa table su postavljene na svim jezerima, znači dozvoljen je ribolov za pastranku, za zeti je dozvoljen ribolov pastranke, jer tu je novina što imamo i zaštićena ribolovna područja. Ove godine postavljene su table na Blatu Matanovića, Rastovačkoj rijeci, Gračanici, Bistrici, na Vrelu Peručice, nizvodno u dužini od 500 metara od mosta, Glibavačkom Vrelu i na gornjem dijelu jezera Liverović u oblasti obuhvaćeni među, to je i rijeka Gračanica, znači od mosta pa gore, to su zaštićena područja, tu je stalni zabran. Uglavnom, poštuje se, mora se ispoštovati zakon donesen da bi se poštovao. Tako je. Također, dok se čeka da prođe ova naredba, je li tako, u toku je izdavanje ribolovnih dozvola. Pa kako se kreću cijene i kako zainteresovani mogu da dođu do tih istih dozvola? Pa ribolovne se dozvole izdavaju prostorijama kluba. Do sad je izdato preko 400 dozvola, cijene su 10 eura su za pionire, za mladince 20 eura, za seniore 40 eura, za penzionere, udruženje penzionera je sufinansiralo za 100 penzionera po 20 eura, jedan dio i mi starih naših ribara i njima pripomogne klub, tako da su zadovoljni uglavnom. Nije to za godinu dana opet neka prevelika cijena. A koliko su mladi zainteresovani za ribolov? Pa definitivno nikad više. Imamo ih i dosta takmičenje. Imali smo prijavljenih takmičara i omladine sve više i više, što stvarno imponuje i da se djeca maknu sa ulice, neka idu u prirodu i u ribolovu, tako da smo prezadovoljni, bar ove godine što se tiče. Sjajno. Evo, vi ste u prethodnom periodu, je li tako, organizovali brojna takmičenja, a boga mi u narednom periodu isto toliko vas očekuje. Tek je početak sezone takmičarske za ovu godinu. Imali smo šest kola Nikšićke lige koje su odrađene u nešto u 18. i 3 kola u ovoj godini. Bio je odziv fantastičan i omladinaca, i pionira, i seniora. E sad nam predstoje prvenstvo Crne Gore za omladince 23. juna, pa prvenstvo Crne Gore za seniore, pa Šaranska liga ima 6 kola, dva su kola u Nikšiću, jedno na Slanom, jedno na Liberovićkom jezeru. Kup Nikšića je na našim jezerima. Da ne pominjem sad, imamo kup Prijepolja, Nevesinja, Požege, Bileće, Danilograda, Pljevalja. U svakom slučaju brojne zlatne upljeve, tako da je to veliki broj takmičenja, izdržat ćemo nekako. I kakva su očekivanja? Pa svake godine i bolje i bolje. Ove godine zato je napravljena liga, da najbolji budu u ekipi sad.
Sad kako ćemo proći, vidjet ćemo. Spremaju se i oni ostali. Dobro, zavisi od brojnih faktora, je li tako? Sportsko-ribolovni klub Nikšić kao poslodavac obavlja djelatnost, je li tako, od javnog interesa, pa ste vi u proteklom periodu zaposlili dva lica sa evidencije Biroa rada. Pa jeste, prijavili smo se na oglas Zavoda za zapošljavanje, za izvođenje za javne radove i dobili smo dva čuvara, oni imaju iskustva, volonteri su, odlični su momci, tako da sad imamo pet čuvara i mislim da je to neki optimalan broj da možemo suzbiti svaku vrstu krivolova. Uvijek će biti krivolova, ali to je na najmanjoj mogućoj mjeri suzbijanja. A kada posmatramo današnji period i u odnosu na protekli, da li je smanjen taj broj krivolova? Sad... Malo teže pitanje. Definitivno jeste. Jer i po pokazivanju ribara, kogod izađe na vodu, bude obiđen od strane ribočuvarske službe. To prije nismo imali ni ljudstva, ni ovako, a sad je definitivno... Ne damo im jednostavno da dođu. Kad se krenu, mi smo tu da ih bar preduhitrimo i da ih spriječimo da u krivolov. A da li su predviđene neke kazne? Kazne su ogromne. Minimalna kazna je 500 eura, bukvalno za posjedovanje dozvole i za prekobrojan upotrebu pruteva i za ulov isto također 500 eura minimalna kazna, a da ne pričamo za dalje za mreže, to su krivične prijave. Ko bude uhvaćen sa mrežom u krivolovu, to je krivična prijava, to je zatvorska. Dobro, evo još jedan put za kraj razgovora da kažemo da do 15. juna zabranjen izlov šarana i klena na svim vodotocima u našoj opštini. Kao što sam rekla, vi ste postavili table na svim predviđenim mjestima. Eto, još nedelju dana i nadamo se da će doći zaista proljeć u pravom smislu te riječi. Hoće, bit će svi na vodu. Imamo planiranu akciju sa Društvom mladih ekologa u okviru servisa za osmi, za subotu, ako dozvoli vrijeme, čišćenje obala Slanog jezera, tako da će uključen biti veliki broj volontera i ribara, da nadamo se i tu. I još jedino da pojasnim, još jednom, mada svi ribari znaju oko poribljavanja, donesen je novi zakon u kome traže autohtonu vrstu ribe, nijesmo u mogućnosti da se kupi, niti ima u okruženju, za do godine pljevljaci rade to, mrijeste tu autohtonu vrstu, pa ćemo se snaći tu, a zakon o invazivnim vrstama stupio na snagu, ali se primjenjuje od 21. godine, tako da ćemo u akumulacijama slano i krupac, gdje se ne mrijesti ni kalifornijska, ni autohtona, dozvoliti kalifornijskom pastrnkom, jer imamo, znači primjenjuje se od 21. godine. Moramo biti strpljivi, evo imamo šarana i klena u izobilju, pa... Neka pecaju to što imamo. To što je, jel tako? To što je, šta će. I kada je poribljavanje? Pa poribljavanje predviđa se svake godine u isto vrijeme, to bi bilo proljeće, ali mi ne možemo da nabavimo tu ribu. Definitivno nema ni u okruženju. Radili su ih teolozi DNK iz Bosne, iz Srbije, iz Crne Gore na tim ribnjacima, ali to je neka riba koja je mutirala i koja ne smije da se ubaca u jezera i moramo ispoštovati te zakonske odredbe, tako je kako je. Dobro, potpuno jasno. Vajko, hvala puno za gostovanje i zaista puno sreće u daljem radu. Hvala vama. Svako dobro.